Kao pionir u primjeni naprednih tehnologija, Banka Intesa je u saradnji sa kompanijom Visa na tržište Srbije donela brojne inovacije, poput platne kartice sa čip tehnologijom, kao i uslugu plaćanja putem mobilnih telefona. Tokom prošle godine smo najavili taj projekat. On se već danas nalazi u svom pilotu, što znači da postoji već ograničen broj korisnika kojima smo dali priliku da testiraju plaćanje putem mobilnog telefona, koje predstavlja beskontaktno plaćanje, gde se praktično virtualna kartica nalazi u vašem mobilnom telefonu i plaćanje se bezbedno i vrlo jednostavno vrši tako što svoj mobilni telefon prinesete beskontaktnom post terminalu i ukucate PIN broj i izvršite plaćanje bez nošenja kartice u njenom fizičkom obliku. Na kartičnom tržištu Srbije Banka Intesa od skoro 1,7 miliona klijenata ima 1,4 miliona izdatih platnih kartica kojima se obavlja 1/4 transakcija u zemlji. U ukupnom broju izdatih kartica u zemlji Banka Intesa učestvuje skoro 1/4 transakcija koje se obavljaju u zemlji, a zaključno sa 2015. godinom Visa platne kartice u ukupnom broju transakcija kartice Banke Intese u Srbiji zauzimaju 3/4 udela.